Dalje, oholost. Oholost je osobina kojom šeitan čovjeka dovodi do stepena poniženja. Jer oholnik, on je u stvari jedna velika neznalica. To je džahil. Jer on nije spoznao svoga gospodara. Onda je spoznao svoga gospodara, ne bi se oholio. Ne bi se oholio. I dok se čovjek ohol, znajte da ne zna svoga gospodara. Ne zna, nije spoznao ni sebe, ni svoga gospodara. Ne zna ko je i šta je. Protiv mu bio ponizan. Wala temši fil ardi marah. Inneke len tahrika al arda, volen tebluga al džibala tuna. Nemoj po zemlji hodati nad menom, oholo. Ti ne možeš dostići visinu brda, ni ti možeš zemlju probiti svojom ološću. Možeš probiti s jednog kraja, možeš probiti jedno brdo ti svojom ohlošću ili biti visoko kao brdo. Ostaje čovjek slabašno biće, tako da ga može virus koga moraš uvećati 1000 puta ili nekoliko hiljada puta da ga vidiš golim okom. Bacite na postelju i igraju oko tebe lekari, kažu: gdje bi najbolje da te ukopamo? To je sigurno. Samo reci gdje je bolje, koji mezari, na kom mjestu, kod da ti dženazu klanja. E, tako jedno si... Pa što onda uzvišen Allah poznaje, pošle svoje vojske? A njegove vojske ne zna niko. A šta da on kažnjava svojom kaznom? Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u džennet neće ući onaj u čijem srcu bude koliko jedan trun oholosti. Pa je čovjek pitao, tako kaže: Allah poslaniče, neko od nas voli lijepo odjeću, voli da bude lijepo odjeven, lijepo obuvan. Kaže: nije to oholost. To je pohvalan. Čovjek ima lijepo odjeću, da ima lijepo. To nije ovaj... Oholost je odbijanje istine i omalovažavanje ljudi. To je oholost. I došao od Isa Buhurire da se na sudnjem danu iz džehennema izdvojiti plamen vatre koji će imati dva oka, dva jezika, dva oka, dva uha i jezik, kojim će govoriti i kazati: ja sam zadužen za tri kategorije ljudi. Za svakog silnika, za nekoga ko je obožavao nekoga mimo uzvišenog Allaha i za vajare i kipare koji su pravili likove, oponašalo Allahovo stvaranje, što je strogo zabranjeno. I došao kod Buharije, kod Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: hoćete li da se obavijestim ko će biti stanovnici dženneta? Kaže: hoćemo, Allahov poslanik. Kaže: to je svaki nemoćni musliman koga ljudi tlače i podcjenjuju. A kaže: hoćete li da vam kažem? I on kaže, kad bi se zakleo nešto i zatražio od Allaha, kaže: Allah bi mu to ispunio. A hoćete li da vas obavijestim o stanovnicima vatre? Kaže: hoćemo. Kaže: to je svaki osorni i oholi sebičnjak. I oholi šta? Sebičnjak. I preprijali su se džennet i džehennem, pa je džehennem kazao: ja sam namijenjen, kaže, oholim i silnicima. Dženet je rekao: a što se mene tiče, kaže, u mene će ući samo nemoćni, bezvrijedni i siromašni. Oni koji nisu bili oholi. Potom je uzvišen Allah rekao: dženetu, ti si moja milost, ja s tobom smilujem kome želim od svojih robova, a džehennemu je kazao: ti si moja kazna, ja tobom kažnjavam koga hoću od svojih robova. Svako ima od vas svoje stanovnike i bit će njima napunjen. I džennet i džehennem. Džehennem će se napuniti, džehennem se neće napuniti sve dok plemeniti Allah ne stavi svoje stopalo i ne kaže: dosta, dosta. Stavi stopalo gdje? U džehennem. Svojstvo. Potvrdio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da uzvišeni Allah ima stopalo. Kažu: to je stvorenje koje se zove stopalo. Allah će, to je to pogrešno tumačenje, metaforičko, nakaradno. Allah će stvoriti stvorenje koje se zove stopalo, pa će ga, gdje staviti?
kademehu, svoje stopalo. Ko u svom srcu bude imao koliko zrnog urušca oholosti, Allah će ga strmoglaviti u vatru. Oholost je belaj. Oholost je musibet. Ibn Abbas kaže da je jedan vladar dok je bio na svome prijestolju da je izgovorio riječi tiranije, nepravde, zulma. Pa ga je, kaže, Allah preobličio u mušicu, bilo insekta i a bio jedan vladar koga su, kome je mušica ušla u nos, u mozak, Nabukodonosor, pa su ga udarali u nizu glavu. Morali ga udarati da se smiri mušica. Mušica jela mu mozak, nagrizala mozak. Kaže se u nekim rivajtima da je 400 godina tako ostao. Nisu to hadisi, je naravno potvrđeno. Da je, zamislite vi, u tom musibetu ostao 400 godina. I današnja medicina teško bi mu pomogla, kamoli u to vrijeme, da je bio, tako je bio kažnjavan. Silu, nepravdu. Uzvišen Allah sebi zabranio nepravdu, učinio među ljudima ne. Šta, kakav god grijeh čovjek da učini izme njega i gospodara, to je podložno teobi i to je izme tebe i tvoga gospodara i iskrena teoba i pokajanje i suza koju pustiš, uzvišen Allah će to prostiti. Ali to između tebe i ljudi, ne, to ne vredi to tako. To. Ja ću njih tlačiti, a ja ću se redovno kajati. I redovno ću. Čak ću noću i klanjati. Fakat, noći namaz. Ne vredi to. Nepravda je, zulom je prema ljudima, prema opasan. I zato koliko god čovjek da bude krnjav u svome odnosu prema gospodaru, nemoj biti krnjav odnos prema ljudima. Nemoj zakidati nikoga, nemoj nikoga ostaviti da neko digne ruke Allahu i da dovi protiv tebe. Nemoj to sebi dozvoliti nikako. Ti ne znaš, između njega i dove nema čega. Nema pregrade, nema hidžaba, nema, to je na oblacima ta dova ide i Allah uzvišeni kaže o izzati u ođelar ili ansuran neke vole ubade. Tako mi moje veličine, kaže, ja ću te pomoći tamo nakon vremena. A u jednoj spredi kaže uoleu kjanel mazlumu kafira. Taman da je taj mazlum kafir. To njegov kufur, to je nešto drugo. To je drugo pitanje. Ali mu ne smiješ činiti nepravdu zato što on nije musliman. Ahref ibn Kajs i Musa bin Uzeve su govorili, kažu, čudim se čovjeku koji se oholi, a premda je prošao kroz mokraći kanal dva puta. Jedan put kao sjeme od babe, a drugi put prilikom poroda. Kroz mokraćnik, a tako, oni su tako govorili, ođe kaže, znaš li šta si? Prošao si kroz mokraćnik kanal dva puta i u sebi nosiš najgore oblike nečistoće. Balega od krave nije nečista, a nečista je izmet od čovjeka nečista. Eto ko se lauro. Kad umreš da te ostave dva dana negdje na suncu, ne bi ti nijedna životinja ne bi prišla, a kamoli insan. I onda se čovjek oholi. Onda sebe vidi velikim, jel tako. Jedan kaže, ni Bog mi ne može ništa. Abdullah ibn Hubeira kaže da je Selman radijallahu anhu upitan o grijehu koji, pored koga ne koriste dobra djela, kaže oholost. I to ti pojede sve dobra djela. Oholost. Oholost, srdžba. Samodopadanje, umišljenost. To razvali insana. To je čudo. Ja sam jedne prilike zamolio me jedan momak da ga primi. Nešto on ti nešto pita. Hajde budu.
on je cijelo sjelo sebe hvalio. Kako je sjeo dok nije ustao, on je samo o sebi pričao. Pa dobro, možda si ti takav, ne znam ja, ne ulazim ja u to. Mi se nismo dogovorili da ti dođeš i da sebe hvališ, da te. Mogu si im poslala sam onu poruku. Ja ću nešto raditi, saslušat ću te 15 minuta i ispričaj to što imaš. To sebe ne, ova ne ona premijerka Australije sebe, ona sebe hvali 2 minute. 2 minute priča šta je uradila za vrijeme svoga mandata. 2 minute ima da ispriča i ona to... Ova je cijelo silo sjedio sebe hvali. A ja vjerujem da ima to i za odvaditi, kad bi se to onako filtriralo i da bi se tu moglo odvaditi svašta. I... Ali eto, svako ima pravo da sebe vidi šta? Svojim očima.